Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković razriješio je Miću Milovanovića sa funkcije vršioca dužnosti direktora gradske toplane. Smijenio sam direktora toplane nakon što to niko nije imao hrabrosti da uradi ni nakon više od decenije lošeg rukovođenja i milionskih gubitaka koje je, otkad upravlja ovim preduzećem, proizveo, rekao je Stanivuković. On je najavio da će tim za reviziju u petak iznijeti brojne dokaze o kriminalu i korupciji i napomenuo da završni udarac ovim pojavama treba da daju tužilaštvo i Ministarstvo unutrašnjih poslova.